Idemo od njega. Ovo se nije desilo, baš mi svijetno. Kad će biti ovakav? Šta snimaš? Ubaci Bujo! Nemoj Bujo, dolazi jedan! Jebo vas, otac! Pusti! Ne može dok neko ne oplače. Pa ja ti glup. Gdje se rano, ovaj iza njega? Pa glup si jebote, imate namjeru udaraš. Zole! Boli me kura. Ti se moraš se stići. Jelici! Daj, pretvaru! Može ovdje! Može ovdje! Offside! Goreć, kuma! Digni je! Tira! More tupe! Može onda makar! Ja, može! Stoja! Johnny, može. Johnny! Visoka na drugu! Vidi je što trči. Gledaj ono, pa pusti to, Gledaj ono koji je. To, jarane! Joj, rođa, kak se ovo približuje? Jel to znači kada osvoješ pravoslavni? Aj mala još jednom. Idem pravoslavni sastav. Ajde još jednom! Ajde Buju! Evo goba, čoba, Aj rođaka još jednom. Stojimo! Postavljeni smo! Ajmo za njih bola, kako ovo? Ajde! Ajde, evo je. Mora moći! Ne mere. Buja! A, greška! Malići, chill. Joj, je plomušu. Marija! More na drugu! Marija! Malo veća. Zorice! Ana! Aj mala još ma. More na drugu! Greg se plomušu, sad reći si Greg. Greh se curaš! Joj, svidjela. Ma kak to je? Dođe ovak. Ona tamo. Plomušu! Jebe li ti? Mora se bar jedan od ove tri okreni, sad iz plavše, već imaj. Stoji! Guzata! Mogu da smem pustio! Igraj! Stojimo! Joj, stiže loptu malala! I zato to ima onaj... Evo u solo akciju! Stiže, golman podri! Ispustiš ti sad! Malalac! Ovo je najjaš! Ne mene jebo vas. Nije i tako igraj! Ušao gol! Sada se mu vraćala, ovo. Ma ne izvije se bilo. Baci ovog Buja, joj! Presaj preko nogi! Dodaj Kojo! Dodaj Bujo! Ako ona iz gola! Ona iz gola! Sve sama gdje svi se slanjaju u bukte. Evo dodaj pretvare! Dodaj! More Koja! Mak se ti jebo ti familiju svoju. Odmah se tamo. Ne može se približiti, jebeš. Mak se malo, ne možeš toliko blizu da se ne vidi ništa. Moja! More ovdje! Ne, ne, bac, da ne. A mora se još više da probaj tamo, Đoša. Čitava akcija. Izac! More, pusti tamo, ne dio se. Goma nije smio struku. Sprema se za Makabiće. Vaša malacu!
Ma priznaje se! Preigraj ga! Štoper! Slomio ga je! More moći! Snima čitav akciju. Gdje boli me ruka? Daj malo. More moći! Malo zvoni najbolje što može. Izać! Hop! Mak! Hop! Hop, hop! Hop! Bac boja, bac A boja! da svijeta Jurac, ti ne baš on sam... Ovako ga napada Kojona. Penal! Ja, ovo je zato Aron. Udario je Kojo, ide na svoj gol! Povratao, povratao! Ide na svoj gol! Štima Kojo! Izbati, sad ispadne ti vati. Jebi ga, brate, ja držim na zemlju, ona da ispadne. Johnny! Čekaj. Ovo je Borsov trening, on treba vjerojatno. Pura sada Kojo i ovdje opominje sudija malo. Karton se vadi za džep, ali ipak neće. Koja radi ovdje? More treća! More! More moći! Kukuja! Bravo Tomiću! Pa ljudi, moji dragi! Sudija je označio offside! Valjda. Ne računa se ovo! Ali ovo da! Bravo Tomiću! Majke se dajmo kak ti je raska. O jebe ja vam tetku slezem. Šta snimaj tam Borsa? Nađi igrača! More dječkić! Nađi igrača! More palku! Ispada! Ajde malo! Tomi, čuvaj, Tomara! Ali! Tu ćeš tepi! Izlazna je! Ja! Dobro je, Slađe, dobro je. Ja sam koji tata, bravo dječko, bravo! Svaka čast, dječko, svaka čast! Bravo dječko, svaka čast! Svaka čast, momak! More dječkić! Kuja! Sad usli. Fata je kažnjen. Želi prizna prvu, a ti je greška, čaj. Opa! Tomiću! Tako je bre! To je mladi igrač Nemanja. Vidio svaki dan! Ovog leta pa Proljeće u toku ljetnog prolaza prešao za malu Albaniju iz Kalesije. More moći! Ajde, hoće li taj ubač? Podaj se gura mali tu sa gulom. Prilika. Ajoj! Kalesije. A
Što si ja ne gola? Jebem ti je. Ja mogu za kočiri. Ona že to zgelender. Izbacuje koja. Mogu za kočiri, jesno. Ore tu mači! Pao sam već! Jebem ti fabrik. Ali ti sad kad skoči odmah na kaj. Jebo ti, Bog! No on. Stigi! Prima na krudesa, koja baci. Ovako. Izlogi. Jebem ti, mate, dođe! Izbio konflikt tu, no. Mamo ti jebem istekli. Daj! To da naš! Gledajte naš poruč, Evo ga ubacuje! Tomić, ne Tomić, Bjelca! Glebu još. A jebo je Slava još na mjestu. Siguran je stoja! Ej, onaj kjakav ne može ništa stići. A to nije ispobala ne, malo da ispuzaš, ne tako stoja. More dječkić! More Bjelca! Da li će to inteligentno odigrat kratak pas? Iza! Ali opa! More mači! Što sam je ispustio, jevo. Šuta jebo ti, Matije, pa ispušta oba, to je... On je golan kalesije, maj. Aha, ova uvijek. Ja sam mi debili, majkama, nema stoja brani, ja mi igramo za stoja. O, ja sam Zorničan. Nosi igrač, iako je izašla vani. Umisli da je ovo hokej, ali nema veze. Ne jebe ni 2%. More ovdje kaj! Ne mogu prati ga ispustio. A jesi debil, zabrane. Pa moraš više ovako. Ovo je već 13 minuta, čekaj, ostalo će još 2, pa neće više nimat. Maj sam ti batam šitaj. Se da pomjeri. Ovo je uče. Ali stiše tu nogu! Sjajno igra Šarić ovu sezonu! Šarić! Šarić! Bata! More ovdje Šarića! Treba si! More do Šarića! Jebo ti, Bog, majke, što? Zamahan se! Vrta, skoči glavom. Nema! Za golu, golman! Razbiće inventar.